Radi podizanja novog voćnjaka u ovom periodu neophodno je najpre obaviti agrohemijsku analizu zemljišta. Ovim metodom utvrđuje se prisustvo i količina osnovnih elemenata kao što su azot, fosfor i kalijum. U zavisnosti od toga stručnjaci daju preporuku o vrsti i količini đubriva koje je neophodno primeniti tokom vegetacije. Ove godine Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede finansira tri uzorka po svakom poljoprivrednom gazdinstvu. Uslov je da je poljoprivredno gazdinstvo u aktivnom statusu, da je registrovano. Ukoliko proizvođači imaju ratarske ili povrtarske parcele, to podrazumeva tri parcele. Ukoliko imaju voćarske parcele, to je dva uzorka po parceli na dve dubine do 30 cm, je prvi uzorak i drugi uzorak je od 30 do 60. Rezultati se obrađuju i pravi se preporuka za đubrenje. Nakon analize sadnice bi voćari trebalo da nabave od registrovanih proizvođača koji garantuju zdravstveno ispravan i sortno čist sadni materijal. Sadnja počinje u novembru, a može se obavljati i tokom zime ukoliko zemljište nije smrzlo. Pri tome je najvažniji pravilan odabir sadnica. Neophodno je znači da obrate pažnju i na korenov sistem. Tu treba da ima dobro razvijenih 3 do 5 korenovih žila, obrasle korenovim žilicama. Ono što je važno jeste da su te korenove žilice u svežem stanju. Ukoliko su sitne korenove žilice elastične, znači da je sadni materijal relativno skoro izvađen i može se znači bolje primiti, odnosno da je biljka u dobrom stanju. Najbolje je znači prilikom kupovine sadnog materijala da se sadni materijal dobro upakuje, tačnije da se korenom sistem obmota nekom folijom ili se stavi u nekom džaku i da se tek onda vrši transport. Prilikom sadnje važno je da se korenov sistem dobro rasporedi u jame koje su za to predviđene. Zemlja se vraća obrnutim redosledom, odnosno najpre u zonu korena ide ona sa površine koja je bogatija humusom, a zatim slede mešavina zemlje sa prirodnim đubrivima i na kraju i mineralna đubriva po preporuci stručnjaka.